Pozdrav svim gledateljicama i gledateljima, moje ime je Domagoj Miloslavić. Danas vam se ponovno javljamo iz Micronisovog Gaming Stora i danas za vas na unboxingu imamo jednu jako interesantnu mehaničku tipkovnicu. Kao što vidite, riječ je o Cherry MX Board 1.0 tipkovnici i automatski ćemo je pohvaliti jer je jedno od najinteresantnijih rješenja iz aspekta ne samo konzumer serije i biznis korisnika, nego čak i gaminga. No, da ne idemo sad odmah u tehničke specifikacije, ponovit ćemo još jedanput, znači Cherry MX Board 1.0, backlight tipkovnica. Zamjećujemo vanjski prikaz ambalaže je relativno štur s obzirom da je riječ o Cherryu, oni nemaju tendenciju stavljati vizuale na svoju ambalažu. Na stražnjoj strani vidimo stvarno relativno, usudio bi se reći, ne baš reprezentativan prikaz same tipkovnice, jer ovdje stvarno izgleda relativno jeftino. No, morat ćemo automatski napomenuti da je ovdje riječ o žičanoj mehaničkoj tipkovnici sa backlightom. No, da dalje ne duljimo, sam uređaj ćemo naravno unboxati. I unutar same ambalaže, na prednjem pročelju ćemo vidjeti samu tipkovnicu, koju ćemo ukloniti iz same ambalaže. Uz samu tipkovnicu dobivate buklet sa detaljnim uputstvima i popisima makroa, dok na ovoj donjoj strani, kada uklonimo, dobijamo i sam wristpad. Što se tiče same ambalaže, to bi više manje bilo to, no ono što je krucijalno je zapravo sve što dobivate unutar ovoga paketa. Kao što vidite, u ovoj zasebnoj vrećici dobivate poprilično interesantno rješenje kako podignuti samu tipkovnicu, to jest same nogare za tipkovnicu, tako da na stražnjoj strani ne samo da dobivate i gumirane nogare, nego možete pomoću ovih gumenih inserta staviti na postojeće postolje, gdje zapravo ne dozvoljava se samoj tipkovnici da ona klizi po podlozi na kojoj radite. Kada pogledamo samu tipkovnicu, zamijetit ćemo par veoma interesantnih detalja, no ono što je najbitnije, riječ je o brendu Cherry, stvarno jedan od renomiranih brendova u aspektu same periferije, njemački brend i jako puno očekujemo od ove tipkovnice već od samog početka. Što se tiče ovih nekakvih osnovnih podataka, razgovaramo o potpuno mehaničkoj tipkovnici koja koristi, kada uklonimo same keycapove, koristi Cherry MX Brown switcheve. I automatski na samom switchu vidimo i samu ledicu, tako da na svakoj pojedinačnoj tipci imamo zasebno pozadinsko osvjetljenje i predivne Cherry MX Brown tipke. Specifikum Cherry MX Brown tipaka su, naravno mehanički su, no veoma su tihi i relativno su taktilni s obzirom na konkurenciju. No s obzirom da je riječ o originalnim Cherry MX switchevima, kvaliteta je besprijekorna i vjerovatnost da se pojedinačni switch pokvari je granično nuli. Nastavno na ovo, sama tipkovnica je dužine 47 cm, 16,5 cm same visine, a sama dubina u ovoj fazi, znači bez podizanja zasebnih nožica, je 2,5 cm. Tako da zapravo razgovaramo o normalnoj veličini tipkovnice. Ono što je odvaja malo od konkurencije je da ima sam wristpad koji se samo doslovce nasloni na samu tipkovnicu i imate naslon za vaše ruke. Sam wristpad ćemo u ovom trenutku ukloniti, no napomenut ćemo da i on sam ima zasebne inserte gdje se može uključiti na samu tipkovnicu. A kada pogledamo tipkovnicu kao samostalni uređaj, ona neodoljivo podsjeća na jedan legendaran Razer proizvod. Specifično riječ je o Razer Black Widow mehaničkoj gamerskoj tipkovnici. Uz to, još jedan uređaj je veoma sličan ovoj tipkovnici i riječ je o Alienwareovim AW modelima. I automatski nam govori da je ovo riječ stvarno o jednom veoma premium proizvodu, no napomenut ćemo, njegov zapravo ciljana skupina koja bi trebala kupiti ovaj uređaj nisu baš gameri, unatoč tome što odgovara u svim aspektima jednoj gamerskoj tipkovnici. Također, ono što je odvaja od konkurencije, mehanička tipkovnica, ali kao što vidimo ima hrvatsku gravuru. Veoma pohvalno od Cherrya da se ipak i nas, tako rečeno, u Hrvatskoj uspio sjetiti. Tako da zapravo razgovaramo o jednoj univerzalnoj tipkovnici koja može pokriti čitav spektar upotrebnih funkcija, krenuši od biznis upotrebnih funkcija pa sve i do gaminga. Nastavno, samo kućište je u potpunosti plastično
i zapravo Cherry koristi dva oblika plastike. Gornji dio kućišta je matiran, dok je donji dio kućišta u poliranoj plastici. Unatoč tome što je plastika, sama tipkovnica ima izvrsnu završnu obradu iz jednostavnog razloga što ispod ovog plastičnog kućišta se nalazi aluminijska šasija. Tako da nikakvi oblik uvijanja same tipkovnice ne možemo ni najmanje osjetiti. Ono što ćemo još izdvojiti je sveukupno jamstvo od 3 godine, što je zapravo i očekivano za ovakvu jednu high-end tipkovnicu. A ono što je zapravo jedna cjelokupna misa ove tipkovnice je da ona je, s obzirom na ono što nudi, veoma prihvatljive cijene. Razgovaramo o momentalnoj maloprodajnoj cijeni od 666 kuna i tako da zapravo ovu tipkovnicu možemo svrstati kao best buy varijantu mehaničke tipkovnice, nevezano da li birate gamersku ili biznis tipkovnicu. Ukoliko doslovce želite najbolje od najboljeg i stvarno moja osobna topla sugestija s obzirom na kvalitetu završne obrade, renomiranost samog brenda i cijenu, stvarno bi sugerirao ovu tipkovnicu, jer čak i neke puno ozbiljnije gamerske tipkovnice se mogu sakriti u komparaciji s ovim stvarno decentnim i jednostavnim rješenjem od Cherrya. Uz sve ovo, napomenut ću još jednu stvar, to je sveukupna masa same tipkovnice. Riječ je o 1165 grama, znači nešto malo više od 1 kilograma. I možda jedna jedina zamjerka na čitavom ovom uređaju, s obzirom da je riječ o premium tipkovnici, voljeli bi samo vidjeti braided cable, jer eto, čisto toliko da ne izgleda baš toliko jeftino sam kabel. Sveukupni dojam, izvrstan, 10 od 10, nevjerojatno kvalitetan proizvod. Napokon imamo mehaničku tipkovnicu sa hrvatskom gravurom, a da je vrhunske kvalitete i relativno prihvatljive cijene. Topla preporuka od strane Bicronisovog gaming tima, stvarno izvrstan uređaj. I to bi u principu bilo to. Svi vaši lajkovi, komentari, kritike, puno hvala na tome i dalje smo otvoreni za daljnje sugestije i naravno do slušanja i do gledanja.